Primarni cilj same akcije jeste da svako individualno domaćinstvo bude u prilici da može svoj otpad da iznese iz svog domaćinstva, a sekundarni cilj same akcije jeste da ne stvaramo male deponije pored kontejnera ili da ne stvaramo divlje deponije. Svi znamo da po sastavu divlje deponije jesu dobrim delom i kabasti otpad, otpad iz domaćinstva. Što se same organizacije tiče, pre samog početka akcije i sama ideja kada je bila što se akcije tiče, mi smo imali neku ideju kako šta krenuti i ideja je bila da Pirot kao grad bude podela u više zona. Desetak zona imamo na teritoriji i svaka zona ima određeni broj ulica. Što se tiče same realizacije, realizacija će biti sa našim dugogodišnjim partnerima iz Romskog reciklažnog centra Mala 1. Naravno, tu je i javno komunalno preduzeće Komunalac, godinama imamo dobru saradnju. Radit će se sukcesivno. Prva zona bit će Kozaračka ulica od benzinske pumpe do starog pazarskog groblja. To će biti od 26. aprila do 29. Za svaki dan znači se tačan broj ulica, broj domaćinstva i pre same akcije izvršit će se podela flajera gdje će svako domaćinstvo dobiti tačano, bit će informisano što se tiče datuma, kada će naša ekipa na terenu biti u njihovoj ulici. U vremenskom periodu od 8 časova do 14 ili do 15, to je stvar dogovora. Kada vozilo bude dovoljno puno, sav otpad bit će deponovan u startu, odnosno odložen u reciklažno dvorište Amala 1, gdje će se izvršiti selekcija otpada. Siguran sam da će tu biti dosta i reciklabilnih materijala, sve će to da se izdvoji, ono što ne bude imalo neke vrednosti, to će biti deponovano na našoj deponiji. Akcija će da traje onoliko dugo koliko bude bilo potrebno što se tiče nas, očekujemo dobar odziv građana. Suština same akcije jeste da svako domaćinstvo bude u prilici, da naša ekipa bude u njihovoj ulici i da može da odloži taj otpad. Akcija da će da traje 2 mjeseca ili 3 mjeseca, nije bitno. Bitno je da se radi sukcesivno, da dajemo sebi prevelike obaveze u pogledu zadatke, da to ne možemo da na terenu realizujemo kako treba. Građani apsolutno nemaju nikakvu obavezu što se tiče same selekcije otpada. Da li je staklo, papir, karton, kabasti otpad, namještaj, stari špored, bez obzira na vrste otpada, uopšte nisu za obavezu da izvrše bilo kakvu selekciju. Može da spakuju neku vreću ili bilo kako, ali samu selekciju otpada vršit će naša ekipa kada budemo taj otpad odložili u reciklažno dvorište.